naravno o obrazloženju koje je dato zašto se proširuju. Ja se pitam zašto su do sad bili ovi direktorijati efikasni, pa odjedno sada nisu efikasni. Pa zbog toga mislim i mišljenja sam da naš i tako skroman budžet bit će opterećen i nema razloga da se ovi direktorijati proširuju. A ako se ih prošire, vidim također da su i ovi isti direktorijati samo se razvodnjavaju da bi se sigurno zadovoljili neke političke apetiti. Hvala. Poštovani predsjedniče, poštovani predsjedavajući, poštovani delegati, izuzetno mi je čast i zadovoljstvo danas da sam ovdje sa vama. Prvo da vas još jednom pozdravim, da vam poželim srećan i uspješan rad. Mi smo tu kao nova politička partija i nova politička grupa koja zastupa interese građana Gore i Goranaca. Ovdje malo je simptomatično zašto odjednom, malo pre jako lepo primijetio kolega Ljevi Mazi, odjednom da se sumnja baca da apsolutno nisu i dobro radili ovi direktorijati. Ne znam koja je to ocena i čija je ocena. A druga stvar, znači da li će oni biti efikasniji, da li će biti ekonomski racionalniji i da li će biti u službi građana, to je pitanje. I ako cijela Evropa danas, gledam i tu povelju, imamo evropsku povelju, cijela Evropa želi da smanji administraciju, a mi želimo da povećamo, to je jedno pitanje koje svi građani Gore trebaju da znaju, odnosno građani Gore i Opolja. I zato, radi bolje funkcionisanja, mi smo tu da pomognemo, a ne da odmažemo, znači, u svim ovim procesima koje prati kosovsko društvo. Zato izrečiti smo, kada je u pitanju CDU i naša grupa, da se ovi direktorati ne menjaju, a poslije ćemo dati neka druga obrazloženja kroz diskusiju. Hvala.